Meteorolozi javljaju da su temperature zraka u samo nekoliko sati pale za 20 stepeni Celzijusa. Pao je i aprilski snijeg. Zbog ovakvog razvoja vremenskih prilika najzabrinutiji su voćari, posebno oni iz Čelića zbog upitne berbe jagodastog voća. Kako ste upoznati, jagoda je trenutno u fazi berbe, tako da evo po jutrašnjim informacijama s terena imamo da će berba biti obustavljena sigurno u naredna dva dana. Brige čeličkih proizvođača dijele poljoprivrednici u svim krajevima Tuzlanskog kantona. Štete na voćnjacima na području Gradačca zbrajeće se kada prođe pogoršanje vremena, kaže Edvin Taletović, direktor poljoprivredne zadruge Gradačac. Danas u Gradačcu i okolnim mjestima ne utiču pozitivno na razvoj voćarstva. Imamo, sada ćemo štete koje će nastati u narednom periodu. Zbog činjenica da je vegetacija uveliko krenula, nema sumnje da će se loši vremenski uvjeti negativno odraziti na voćarstvo. No međutim, poljoprivrednici na području Tuzlanskog kantona od ovih klimatskih nepogoda mogu ipak očekivati i određenu dobit. Mišljenja su u Poljoprivrednom zavodu Tuzlanskog kantona. Snijeg svojim teretom će dovesti do lomljenja pojedinih skeletnih grana i u tom dijelu će biti šteta. Međutim, i vlaga koja će se zadržati u zemljištu nakon ovih padavina, koje su zaista bile neophodne u ovom trenutku, nakon duge suše u zemlji, daće rezultat. Iz zavoda napominju da ukoliko su se voćari pridržavali tehničkih mjera, neće doći do šteti tih kultura. Optimizam ipak ne dijeli za proizvođača jagodastog voća. Hoćemo li ubirati plodove lošije kvalitete, ostaje da vidimo.